U Zaječaru je danas održana sednica gradskog veća. Većnici su između ostalog usvojili nacrt odluke o prvoj izmeni i dopuni odluke o budžetu grada za ovu godinu. Usvojen je takođe i nacrt odluke o izboru privatnog partnera i dodeli ugovora o javno-privatnom partnerstvu za ugovornu isporuku i proizvodnju toplotne energije uz obaveznu investiciju u sistem za proizvodnju toplotne energije javno-komunalno-stambenog preduzeća. Već je usvojilo i nacrt odluke o usvajanju regionalnog plana upravljanja otpadom za gradove Zaječar i Bor i opštine Boljevac, Kladovo, Majdanpek, Negotin i Knjaževac. Na skupu je data saglasnost na odluku o izmeni programa poslovanja javno-komunalnog preduzeća Vodovod za ovu godinu, kao i nacrt rešenja o davanju saglasnosti tom preduzeću na odluku o usvajanju elaborata o korekciji cene vode za piće i odvođenje otpadnih voda i elaborata o ceni tehničke vode pogodne za piće u svrhu navodnjavanja. Opširnija informacija sa sednice gradskog veća koja je danas održana u Zaječaru nalazi se na sajtu grada. Od petka 7. aprila Zaječar posle više godine pauze dobija bioskop. Najavljeno je danas na konferenciji za novinare u ustanovi Narodno pozorište Timočke krajine Centra za kulturu Zoran Milović. Bioskop će biti u stali Doma kulture u naselju Kotlovac, a na premijeri će od 18 sati biti emitovan domaći hit film Munje opet, reditelja Raša Andrića. Projekcija ovog filma biće i od 20 sati, cena ulaznice 350 dinara. Više godina smo konkurisali kod države i kod raznih institucija, kod filmskog centra. Nažalost, zbog mnogih nekih stvari, taj broj korisnika kojim su oni davali pare za otvaranje novih bioskopa je bio vrlo mali i mi nekako nismo poslednje 3 godine uspeli da uđemo u tu priču. Ali smo evo uz pomoć prijatelja koji su evo pomogli nesebično, tako da Zaječar evo dobija bioskop sada potpuno besplatno, do duše tek ćemo pravu i dobru i novu opremu vremenom nabavljati, ali s ovom možemo da radimo, jer je reč o savremenoj mašini koju smo dobili od prijatelja, koju ćemo se zahvaliti na korišćenje normalno, kojima ćemo se zahvaliti drugom prilikom. Zaječar od ovog petka i svakog vikenda naredno će imati sopstveni stalni bioskop. Subotom i nedeljom jedna predstava matine za decu, po jedan termin, a od 18.20 sati u večernjem terminu obično domaći i strani hitovi. Na konferenciji za novinare u pozorištu je za sutra u 19 sati najavljeno otvaranje stalne postavke u pozorištu muzeju u zgradi nekadašnjeg memorijala Nikole Pašića. Muzej je otvoren početkom februara na dan pozorišta, a ovom prilikom najavljeno je da će u ovom prostoru u buduće biti organizovane književne večeri, promocije knjiga, izložbe slika, izvođene mono i duo drame. Moći ćete da vidite radove umetnika koji su stvarali na Gamzigradskoj koloniji 90. godina, među kojima su recimo neke keramike koje teško možete videti u institucijama u kojima su u Zaječaru izložena dela sa tih ranih kolonija. Možete videti recimo tapiseriju Dušanke Botunjac, ali isto tako i dela koja su nastajala poslednjih godina na tim umetničkim saborima. Veliko nam je zadovoljstvo što ćete tamo moći da vidite i dela umetnika koji su stvarali na poslednjem saboru likovnih umetnika u Zaječaru, predivne portrete Miroljuba Sretenovića, divna dela Emila Sfere i tako dalje. U pozorištu je danas potpisan i protokol o saradnji između ustanove Narodno pozorište Timočke krajine Centra za kulturu Zoran Milović i muzičke i umetničke škole Stejamo Kranjac iz Negotina. Kao prvi rezultat saradnje je najavljeno izvođenje dečje opere. Njena premijera planirana je za četvrtak u Domu kulture Stejamo Kranjac u Negotinu, dok će ona u Zaječaru biti izvedena na zatvaranju dečjeg pozorišnog festivala koji će u našem gradu početi 19. aprila. U Zaječarskom pozorištu večeras će biti odigrana urnebesna komedija Otkačene po tekstu Slavice Ljujić, a u režiji Monike Romić i u produkciji Moni Karta. Predstava će početi u 20 sati, a cena ulaznice je 500 dinara. Regionalna agencija za razvoj istočne Srbije zajedno sa regionalnom privrednom komorom Novi Sad sutra u Novom Sadu organizuje investicijnu prezentaciju turističkih lokacija i projekata istočne Srbije. Kako je najavljeno, prezentacija će okupiti vodeće privrednike, konsultante, agencije za nekretnine i druge zainteresovane za investicije u turizmu iz Novog Sada i Vojvodine, kojima će biti predstavljeni razlozi za investiranje u turizam u istočnoj Srbiji, kao i 30 konkretnih lokacija i projekata iz turizma.
Borska filijala Nacionalne službe za zapošljavanje u Negotinskom domu kulture Stojan Kranjac sutra organizuje sajam zapošljavanja. Očekuje se ponuda od preko 200 slobodnih radnih mesta za različite profile zanimanja i stepene kvalifikacija, pre svega iz oblasti saobraćaja, mašinstva, elektrotehnike, građevine, rudarstva, metalurgije, ali i ugostiteljstva, trgovine, ekonomije, prava i administracije. Sajam će trajati od 11 do 13 sati. Zaječarska filijala Nacionalne službe za zapošljavanje sajmove zapošljavanja organizovaće 26. aprila u Boljevcu, a dva dana kasnije u Sokobanji. Građani Zaječara moći će u četvrtak 6. aprila od 8 do 14 sati da obave besplatne preglede aunerizme stomačne aorte, oboljenja koje je u našoj zemlji u poslednje vreme u porastu. Autobus sa ultrazvučnim aparatom biće parkiran na platovu kod službe hitne pomoći iza doma zdravlja. Pregled je jednostavna ultrazvučna procedura koja je potpuno bezbolna i traje svega nekoliko minuta. Zainteresovani građani za ovaj pregled treba da ponesu zdravstvenu knjižicu. Preventivne preglede aunerizme stomačne aorte, koji se organizuju u nekoliko gradova Srbije, pokrenulo je Ministarstvo zdravlja. Zbog radova na mreži, potez Romulijana u Gamzigradu i sutra će biti bez struje od 10 do 14 sati. Iz istog razloga, sa napajanja električnom energijom od 10 do 13 sati, bit će isključen i deo oko železničke stanice u Vražogrncu. Prema prognozi meteorologa, u istočnoj Srbiji sutra oblačno i u većem delu suvo vreme. Kiša i povremene snežne padavine zadržat će se samo mestimično. Duvaće slab do umeren zapadni veter. Jutarnja temperatura -1, najviša dnevna oko 3 stepena.